Evo, upravo smo predali izbornu listu za dobro građana Pljevalja, pobjednički koalicija Demokratske partije socijalista, socijaldemokrata i bošnjačke stranke Milo Đukanović. Siguran sam da smo predali pobjedničku listu na lokalnim izborima u Pljevaljima 27. maja. Siguran da ćemo triumfovati na ovim lokalnim izborima i da ćemo još jednom osvojiti povjerenje naših sugrađana. Za ove lokalne izbore usvojili smo, donijeli održiv izborni program i nova lokalna uprava u Pljevljima, Demokratske partije socijalista, socijaldemokrata i bošnjačke stranke bit će i dalje dobar partner privredi Pljevalja. Znamo da slijede velike investicije u ekološku sanaciju bloka 1 termoelektrane Pljevlja. Znamo da slijede više milijonske investicije u rudnik uglja u Pljevljima. Znamo da slijede dalji razvojni programi kad je velika pljevaljska privreda u pitanju, ali osim toga, u sljedećem mandatu usvojit ćemo biznis zonu u Pljevljima i pomoći preduzetnicima Pljevalja na način što ćemo osnovati garantni fond opštine Pljevlja koja će stajati iza dobrih programa preduzetnika u Pljevljima. Podržat ćemo ih financijski. Taj garantni fond osnovat ćemo u potencijalu do ukupnih 3 miliona eura i on će biti na usluzi ne samo pljevaljskim preduzetnicima, nego i pljevaljskim poljoprivrednicima. I to će biti jedna novina ne samo u Pljevljima, nego praktično u svim opštinama u Crnoj Gori. Jedan model koji ćemo koristiti da osnažimo pljevaljske preduzetnike i pljevaljske poljoprivrednike. Ali osim toga, radit ćemo i dalje intenzivno, kao što smo radili u prošlom mandatu, na infrastrukturi u ovom gradu, na saobraćajno, vodovodnoj i komunalnoj infrastrukturi. Nakon 70 asfaltiranih ulica u minulom mandatu i nakon nekoliko hiljada kvadrata novih trotoara, nastavit ćemo sa tom aktivnošću u novom mandatu. Svake godine građani Pljevalja mogu očekivati 15 ulica sa novim asfaltom i u budućem periodu i svake godine mogu očekivati jednu do dvije temeljno rekonstruisane saobraćajnice u gradu. I tako ćemo se ponašati i tako ćemo raditi sve dok svih 120, odnosno 130 ukupnih ulica u Pljevljima ne dovedemo u stanje najveće kvalitete. Osim toga, bit će novih trotoarskih površina svake godine, bit će novog parking prostora, novih igrališta za djecu, uređenih zelenih površina i uređenja svih mikrolokacija u gradu. Nastavit ćemo istim tempom i intenzivnije nego što smo to radili minulih godina. Također, slijedi izgradnja stambenog objekta za penzionere. Pokušat ćemo da motivišemo i druge adrese, kao što su MUP, vojska, zdravstvo, prosvjeta itd., tako što ćemo im davati besplatne lokacije da grade stanove za svoje zaposlene i opština će i u ovoj prvoj prilici podijeliti 5 stanova za svoje zaposlene. Nastavit ćemo sa tom praksom i u novom mandatu. Podsticat ćemo gradnju individualnih stambenih objekata, kao ovih nekoliko koji se sada grade u Pljevljima, dakle porodičnih kuća, ali isto tako naš program će sadržati i dalja ulaganja u objekte društvenog standarda nakon završetka radova na Domu kulture, u kome ćemo uzgred rečeno organizovati pozorišni repertoar tako što ćemo praktično sve pozorišne kuće u Crnoj Gori sa njihovim repertoarom izmijenjati u Domu kulture u Pljevljima. Naša je ambicija da imamo makar 50 do 70 pozorišnih predstava u Pljevljima godišnje. Također i obogatiti kulturni život, na čemu smo svakako radili i u prethodnom mandatu. Dakle, nakon Doma kulture, nakon objekta Doma starih, nakon ulaganja u školske objekte, nastavit ćemo sa ulaganjem u objekte društvenog standarda. I na prvom mjestu ovdje imam najavu za građane Pljevalja da ćemo izgraditi otvoreni bazen u Pljevljima u sportsko-rekreativnoj zoni, tamo gdje DUP i planira izgradnju bazena, a to je lokacija između sportskog centra Ada i Milet Bašte. Također, naša ambicija, to je posao koji smo počeli u mandatu koji još uvijek traje, uredit ćemo centar grada, temeljno ćemo rekonstruisati centar grada i potpuno ga urediti. Nastavit ćemo intenzivno dalje da ulažemo u kulturu. Održat ćemo sve postojeće manifestacije u gradu, nastaviti da sarađujemo sa svim vjerskim institucijama, nastaviti da podržavamo intenzivno i u velikom obimu pljevaljske sportiste i sportske klubove onako kako smo to radili prethodnih godina.
Održati, dakle, sve postojeće manifestacije, ali uvesti jednu novu veliku manifestaciju i nazvaćemo je Dani pljevaljskog korzova. Naša ambicija je da nakon rekonstrukcije centra grada ustanovimo ovu manifestaciju gdje ćemo sve naše ugledne pljevljake koji sada žive negdje drugdje, u regionu i u inostranstvu, pozivati nekoliko dana u julu mjesecu, postarat ćemo da napravimo kvalitetan organizacioni odbor, pozivat ćemo ih u julu mjesecu na manifestaciju Dane pljevaljskog korzova, pokušat ćemo da vratimo vrijeme 80. godina kad su pljevlja sa svojom urbanom sredinom stajala veoma visoko. Nastavit ćemo da radimo sve da pljevlja i dalje idu putem napretka. Potpuno smo sigurni da smo učinili u prethodnom mandatu da se pljevljaci u svom gradu ljepše osjećaju i da žive u uređenijem i ljepšem gradu nego što je to bilo 2014. godine. I vjerujem da smo na taj način stvorili sve pretpostavke da dobijemo novo povjerenje građana Pljevalja. Ono što je također veoma važno reći, sve smo to radili u toj trojnoj snazi, u tom jedinstvu Demokratske partije socijalista, Socijaldemokratske partije Crne Gore i Bošnjačke stranke. Dobro smo funkcionisali u prethodnom mandatu, u te minule 4 godine. Zbog toga je došlo i do jednog ambijenta veoma laganog dogovora i potpisivanja koalicionog sporazuma i ovom prilikom. I sigurni smo da smo na taj način objedinili tu neophodnu energiju, sve ono što je potrebno da ta dobra volja bude maksimalna da bismo svi radili za dobro i korist Pljevalja. I dalje ćemo nastaviti da animiramo i da podstičemo sve pljevljake koji vole pljevlja, žive u Beogradu, Sarajevu, Podgorici, šire u regionu i u inostranstvu, da ih vraćamo pljevljima svakoga na svoj način da da doprinos da bi ovdje život bio ljepši i bogatiji. Još jednom, na osnovu svega onoga što smo radili prethodnih godina, na osnovu našeg radnog rezultata, na osnovu političke stabilnosti, na osnovu kompatibilnosti lokalne politike sa državnom politikom Crne Gore, na osnovu podrške koju smo davali državnoj politici u smislu zapadnog integrisanja države, članstva u NATO alijansi, budućeg članstva u Evropskoj uniji i naših radnih učinaka u gradu i na seoskom području. Nastavit ćemo intenzivno da ulažemo u poljoprivredu, to nisam rekao. Dakle, u dobroj relaciji sa Ministarstvom poljoprivrede i sa vladom Crne Gore i dalje ćemo agrobudžet koncipirati da bude maksimalan i da bude sa velikom podrškom poljoprivrednicima. Dakle, garantni fond opštine Pljevlje usmjerit ćemo i ka našim vrijednim poljoprivrednicima. Dakle, u toj jedinstvenoj i zajedničkoj akciji i političkih snaga, i pametnih, i umnih, i vrijednih, i marljivih ljudi, računajući i ljude koji su na ovoj pobjedničkoj listi, a na ovoj pobjedničkoj listi su privrednici, na ovoj listi su pravnici, na ovoj listi su iskusni ekonomisti, na ovoj listi su ljudi društvenih usmjerenja, humanističkih nauka i studija, na ovoj listi su ljudi tehničkog obrazovanja. Dakle, zbir znanja i iskustva, uz dozvolit ćete mi moje skromno znanje i iskustvo, ali veliku volju, održavat ćemo tu energiju i taj ritam koji je postojao prethodnih godina, nećemo dozvoliti da pljevlja idu i jedan korak unazad. I ranije smo govorili, dugo je to trajalo, sada imamo bolje uslove nego što smo ih imali i 2014. godine, potpuno ćemo ekonomski u ovom mandatu i finansijski stabilizovati opštinu Pljevlja. Vratili smo gotovo sve kredite opštine Pljevlja, preostalo je veoma malo toga. Vjerujem da ćemo imati finansijski u ovom mandatu održiv budžet poslije nekoliko decenija potpuno neodrživog budžeta u opštini Pljevlja. Racionalizovat ćemo lokalnu upravu, dobro pogledati šta je neophodno da postoji od organizacionih jedinica ovaj put, hrabro i realno pristupiti toj temi i učiniti da lokalna uprava bude najbolji servis građanima Pljevalja i najbolji partner građanima Pljevalja. Potpuno sam siguran da ćemo osvojiti povjerenje naših sugrađana, da ćemo dobiti podršku pljevljaka i ubjedljivo trijumfovati 27. maja na lokalnim izborima. Hvala vam.